Presek stanja upisa pripadnika nacionalnih manjina u posebni birački spisak bit će 17. augusta. Iz Srpske napredne stranke apeluju na sve da se upišu i tako steknu pravo učestvovanja na izborima za nacionalni savet svoje nacionalne manjine. Po popisu iz 2011. godine mi zaista unišujemo veliki broj pripadnika naročito romske nacionalne manjine, bugarske nacionalne manjine, makedanske nacionalne manjine i ostalih manjina. I ovom prilikom apelujemo na njih da ostvare svoja prava kako bi aktivno učestvovali u procesu donošenja odluka na teritoriji grada Niša, ali i cele Srbije. Izbori za savete nacionalnih manjina bit će održani 26. oktobra. Saveti će se birati direktno ili putem elektorske skupštine, ako je upisano manje od 40% pripadnika neke manjine. Naravno mi apelujemo da se što veći bolje pripadnika uh, nacionalnih manjina upiše jer bismo smo želeli da se izbori vrše neposrednim putem jer bi to, time izbegli brojne nepravilnosti uh, koje su se vršile u prethodnom periodu. Za izbore će prema izmenama zakona o nacionalnim savetima manjina koje su usvojene u maju biti nadležna Republička izborna komisija umesto Centralne izborne komisije koju je imenovao resorni ministar.